Pratite vesti televizije 4, jes, moje ime je Bratislav Lekić, a ovo su događaji koji su obeležili današnji dan. U okviru Evropske nedelje mogućnosti, opština Medveđa za projekat Zelena energija dobila značajno priznanje. Carinski službenici sprečili ulazak u Srbiju neprijavljene robe u vrednosti od 1,8 miliona dinara. Zdrava hrana, preduslov za razvoj zdrave nacije, ističu lekari. U okviru Evropske nedelje mogućnosti, opština Medveđa za svoj projekat dobila je značajno priznanje. Ministarka za evropske integracije Srbije Tanja Miščević prisustvovala je danas završnici Evropske nedelje mogućnosti u Nišu. Ovaj događaj obeležen je dodelom sertifikata 9 dobitnika grantova u drugom pozivu za program prekogranične saradnje Srbija Severna Makedonija 2016. do 2020. godine u vrednosti od 2 miliona evra. Miščević je istakla važnost predstavljanja projekta koji građanima mogu doneti značajne koristi uz naglasak na novi poziv za projekte u raznim oblastima, uključujući zaštitu životne sredine i ruralni turizam. Zamenik ministra za lokalnu samoupravu Severne Makedonije Edžan Selimi naglasio je visoke procente realizacije projekata iz prethodnih poziva, što stvara dobar osnov za nastavak saradnje i dobijanje dodatnih sredstava od Evropske unije. Šef delegacije Evropske unije u Beogradu, Emmanuel Geoffrey, izjavio je da Evropska unija najviše radi za Srbiju i najavio značajna sredstva kroz plan rasta, čime će Srbija dobiti 1,5 milijardi evra u naredne tri godine. Gradonačelnik Niša, Dragoslav Pavlović, izrazio je zahvalnost Evropskoj uniji i državi na podršci. Dobitnici sertifikata uključuju Edukativni centar Leskovac za projekat obuka za zapošljavanje i preduzetništvo, Srednja škola Svetozar Krstić Toze iz Vučja za projekat Ruralni turizam, nova perspektiva mobilnosti mladih, Centar za upravljanje znanjem iz Skoplja za projekat Šansa za tebe, Vodovod Kumanovo za projekat Jačanje međunarodnih odnosa, Javno-komunalno preduzeće Lipkovo za projekat Prevencija od poplava od rizika do koristi, Opština Medveđa za projekat Zelena energija, podsticanje socijalnog preduzetništva uspostavljanjem pilot energetskih zadruga u prekograničnom regionu. Opština Saraj za projekat Saraj i Lebanez zajedno za zeleni turizam Zelena tura, Asocijacija poslovnih žena Srbije za projekat prevazilaženje rodnog, starosnog jaza na tržištu rada. Ovi projekti predstavljaju značajan korak ka razvoju i unapređenju saradnje u regionu uz akcenat na održivom razvoju i inovacijama. Carinski službenici sprečili su nelegalni ulazak neprijavljene robe u našu zemlju u vrednosti od 1,8 miliona dinara. Carinski službenici su 1. oktobra ove godine na graničnom prelazu Batrovci u saradnji sa policijom otkrili pokušaj dvoje putnika da u prtljagu preko granice prenesu luksuznu, a neprijavljenu robu vrednu gotovo 1,8 miliona dinara. Slučaj je otkriven kada je za redovnu kontrolu na ulazu u zemlju pristigao Mercedes stranih registarskih oznaka sa više putnika koji su izjavili da nemaju ništa da prijave. Tokom detaljne kontrole koje je usledila, među ličnim stvarima u koferu jednog od putnika otkrivene su dve luksuzne ženske torbice poznatih marki Chanel i Celine, čija je ukupna vrednost procenjena na 560.000 dinara. Nekoliko trenutaka kasnije i u ličnom prtljagu putnice, koja je putovala istim automobilom, otkrivena je još jedna luksuzna torbica poznate marke Saint Laurent, kao i skupocena zlatna ogrlica iz ekskluzivne kolekcije marke Chanel, čija je ukupna vrednost procenjena na 1.200.000 dinara. U oba slučaja vrednost robe je procenjena na osnovu otkrivenih fiskalnih računa i uredno overenih obrazaca za povraćaj poreza na dodatnu vrednost otkrivenih uz neprijavljenu robu. Neprijavljena luksuzna roba privremeno je zadržana do okončanja prekršajnog postupka pred nadležnim sudom. Zdrava ishrana je preduslov za razvoj zdrave nacije, ističu lekari.
Nepravilna ishrana može biti jedan od osnovnih uzroka velikog broja bolesti. Prema rezultatima jednog američkog istraživanja, deca koja više od 4 puta nedeljno konzumiraju brzu hranu, izložena su većem riziku razvoja gojaznosti, dijabetesa i drugih deformiteta. Dr. Srđan Matić, specijalista fizikalne medicine i rehabilitacije, ističe da osim brze hrane, pogubno na celokupni psihofizički razvoj dece deluju i slatkiši, gazirana i energetska pića. Dr. Matić dodaje da je ovo globalni problem. Vi dobro znate da postoje, osim te brze hrane, gde bih ja upomenuo i mnoga energetska pića koja imaju ovako jedan marketinški bum u svetu i gde maltene ne možete pogledati neki film, ne možete pogledati neku seriju. Čak ni YouTube. Da, ne možete pogledati neku svetsku sportsku manifestaciju gde ili na terenu ili u pauzi nema reklame tih. Tu pre svega mislim na Coca-Colu, Pepsi, gde je to ovako jedan rivalitet kao između Partizana i Zvezde u Srbiji i gde u svetu ili je prevaga Pepsija ili je prevaga Coca-Cola. A definitivno su oni vrlo slični. I jedan i drugi napitak i slični napici Pepsi, Coli i Coca-Coli su prepuni rafinisanog šećera koji je tihi ubica i glavni pokazatelj i razlog epidemije dijabetesa u svetu. Koliko je ona uzela razmere i u svetu i kod nas? Pa gledajte, ja sam radio jedno vreme u azijskim zemljama, odnosno u arapskom svetu, gde se kaže da nisi Arapin ako nemaš dijabet. To je neverovatno koliko je zastupljen dijabet. Oni imaju njihova kultura koja se ogleda u konzumiranju slatkiša, kod njih je alkohol zabranjen, ali Coca-Cola, Pepsi. Coca-Cola manje koriste, više su nakloni u Pepsiju zbog nekih ideoloških razloga, jer se smatra da su vlasnici Coca-Cola jevrejskog porekla, a oni sa njima jednostavno nemaju dobre odnose, su dovele do toga da oni jednostavno previše upotrebljavaju tog rafinisanog šećera. Stručnjaci ukazuju na to da uzimanje što raznovrsnije hrane, ali pravilno kombinovane, ima suštinski značaj za pravilnu ishranu. Posebno je važno za fizički razvoj adolescenata da uzimaju hranu iz svog geografskog podneblja, jer je ona genetski faktor. U ovom trenutku ova globalizacija i jednostavno neke vrednosti koje u naše vreme apsolutno se nisu smatrale vrednostima, a danas su uzele prevagu. Mislim, nama je u genima zapisano, znači to su generacije i generacije pre nas konzumirale i normalno ono što su konzumirale, mi bi trebalo da konzumiramo. Kroz genetski kod. Genetski kod. Genetski kod je tako zapisan za ovaj deo. Da vam kažem nešto. Slanina u normalnim količinama i na normalan prirodni način spremljena je zdrava ishrana, mast, takođe kuvana jela koje mi sve manje zbog nedostatka vremena da u pripremanju koristimo. Znači, mi sad kao i ostala svetska populacija idemo linijem manjeg otpora, gledamo da sa što manje napora i sa što manje oduzimanja vremena koristimo namirnice koje u većini slučajeva danas nisu kvalitetne. Šta je to organsko? Organsko povrće i voće. Pa to je ono što su naše bake i deke na selu proizvodili, što smo mi jeli odrastali u sto. Za pobornike presne hrane zdrava je samo ona namirnica koja ne zahteva termičku obradu. Osnov pravilne ishrane, kako ističe dr. Matić, je povrće i vraćanje kultu stola, odnosno kuvanim jelima. On se ujedno zalaže i za zdravu đačku užinu. Deca će pre da naruče picu u pizzeriji, pljeskavicu, koja jeste naša tradicija, ali ne može da bude osnov
ishrane. Znaš je sve osnov, mahunarke koje su najzdravije, a i dan danas imate nutricioniste koji govore da su mahunarke najzdravije i antikancerogene substance, odnosno imaju sasvim su iz antikancerogenih substanci koje sprečavaju i na neki način eliminišu. Kao luk je od antiinflamatornih, odnosno protiv zapaljenskih, vrlo ozbiljnih faktora u prirodnoj ishrani. Nekako u nordijskim zemljama se povela kampanja zdrave užine, pa deca moraju da nose sendviče sa zdravom hranom. Ako bismo pošli njihovim stopama, možda bi smo negdje stigli, ako nije kasno. Jer je već uzela maha brza hrana. Ja se nadam da smo mi malo više ovako bliži toj takozvanom mediteranskom načinu ishrane. Ali je problem ovog balkanskog podneblja jeste to što su se tu prožimale nekoliko kulture. S jedne strane austro-ugarska kultura preko Habsburgovaca, a s druge strane Turska. Tako da mi imamo mešanu, kako da kažem, ishranu. Ne možemo reći da je to naša autohtona ishrana, ali smo od svih tih naroda nešto pokupili. Modifikovali. Jeste, ja sam se vrlo često u tim zemljama hranio u turskom restoranu i verujte mi da je tu bilo nekih 70-80% jela, ako ne istovetnih, vrlo sličnih našim jelima. Kako zaključuje dr. Matić, nacionalna strategija ishrane školske dece je preduslov za razvoj zdrave nacije, a uz to ide i obavezno bavljenje sportskim aktivnostima. Umetnik iz školske klupe naziv je manifestacije koja je danas upriličena u Narodnoj biblioteci Radoje Domanović u Leskovcu. Ovo druženje sa mališanima organizovano je u okviru 6. festivala dečijeg stvaralaštva Umetnik iz školske klupe, a sa najmlađim učenicima kroz radionicu se družila pisac Marija Lazarević. Marija Lazarević je pisac iz Brestovca, autor je knjiga za decu Moja omiljena tetka i dečak i tetka M vraćaju veru u Deda Mraza, autor društvene igre Druženje sa mojom omiljenom tetkom i Bojanke Moja omiljena tetka. U okviru projekta prihvati razlike pobedi predrasude koji je odobren od strane Ministarstva kulture Republike Srbije i grada Leskovca, izradila je puzle za decu Budi saosećajan. Ova puzla pokazuje primer ponašanja saosećajnosti i bezosećajnosti prema osobama sa invaliditetom. Marija Lazarević ističe da je ova radionica imala za cilj da probudi empatiju, odnosno saosećajnost sa osobama sa invaliditetom. Puzla Budi saosećajan je pokazuje dva primjera ponašanja. Pokazuje primjer ravnodušnosti i primjer saosećajnosti prema osobi sa invaliditetom. Pošto se stalno govori da mi živimo u sve više bezosećajnom svetu, kako preovladava danas ravnodušnost, ja sam odlučila da naučim nove generacije i da im pokažem kako je to biti saosećajan i pružim pravi primer kroz interaktivne radionice, interaktivnu puzu za decu. Nju je ilustrovao Dušan Cvetković i ovo je već šesta godina po redu kako projekat Prihvati razlike pobedi predrasude kroz svoje publikacije, promoviše dobar primjer ponašanja prema osobama sa invaliditetom. Ovoj radionici prisustvovali su učenici 3. razreda osnovne škole Kosta Stamenković iz Leskovca. 6. festival dečijeg stvaralaštva Umetnik iz školske klupe podržan od strane Ministarstva Republike Srbije i grada Leskovca. U Medveđi će biti organizovan 3. međunarodni festival folklora.
Kulturni centar opštine Medveđa organizuje treći međunarodni festival folklora u subotu 5. oktobra ove godine. Projekat finansira Ministarstvo kulture Vlade Republike Srbije. Cilj projekta je popularizacija folklora balkanskih naroda kao vid umetničkog izraza koji se bazira na nematerijalnom kulturnom nasleđu i uspostavljanju saradnje kulturno-umetničkih društava iz različitih regija i država. Program festivala obuhvata u 17.30 svečani defile učesnika kroz centar Medveđe, u 18 nastup kulturno-umetničkih društava u sali kulturnog centra. Učesnici festivala su kulturno-umetničko društvo Piva Plužine, Republika Crna Gora, kulturno-umetničko društvo Vera Jocik, Makedonska Kamenica, Republika Severna Makedonija, kulturno-umetničko društvo Simonida, Ranilug, Autonomna pokrajina Kosovo i Metohija, Republika Srbija, kulturno-umetničko društvo Sveta Ivanović, Hum, Niš, Republika Srbija i kulturno-umetničko društvo Razigrano kolo Vez iz Medveđe. Da pogledamo kakvo je stanje na putevima i graničnim prelazima u našoj zemlji danas. Pozdrav iz Automoto Saveza Srbije. Danas će povremeno slaba kiša koju iz Republičkog hidrometeorološkog zavoda najavljuju uglavnom otežavati vožnju na putevima u Vojvodini i širem području Beograda. Vidljivost je po kiši i mokrom kolovozu uvek slabija. Međutim, na putevima ovim područjima vožnju dodatno otežava i magla koja je česta pojava u jutarnjim i večernjim satima pored kanala i reka. U ostalim krajevima Srbije će nešto bolje uslovi olakšavati vožnju uz usporen saobraćaj na mestima gde se obavljaju radovi. A informacije o tim deonicama dobijamo od javnog preduzeća Putevi Srbije. Zbog radova koji će biti aktuelni u narednih desetak dana, sem nedelje, saobraćaj će biti obustavljen u vremenu od 7 do 17 časova na magistralnom putu Kraljevo-Vrnjačka Banja, između mesta Ratine i Jadrana, kada će vozači biti usmereni na obilazni put preko Vitanovca, Ugljareva i Novog Sela. Do kraja godine trajaće radovi na popravci regionalnog puta između Varvarina i Mijatovca, na deonici od Svojinova do Trešnjevce. A za vreme radova, u vremenu od 7 do 16 časova, saobraćaj će se odvijati na izmeničnim propuštanjem. U toku je i popravka nadvožnjaka u petlji Sirig na regionalnom putu Zmajevo-Sirig. Zbog toga su zatvorena sva uključenja i isključenja na petlji Sirig u oba smera. Alternativne petlje su Vrbas i Novi Sad-Sever, a obilazni put vodi preko Srvorana, Vrbasa i Bačkog Dobrog Polja. Do kraja godine vršit će se sanacija klizišta na magistralnom putu između Mioske i Gostuna, zbog koje se saobraćaj odvija usporeno. U toku je uređenje i asfaltiranje deonice regionalnog puta između Jabuke i Prijepolja u mestu Kolovrat, kao i dela regionalnog puta između Šapca i Tekeriša preko Cera. Počinjemo i na obustavu saobraćaja, na obilaznici oko Požarevca, na putu ka Velikom Gradištu, obilazni put vodi preko Salakovca i Bratinca. U toku su i radovi na sanaciji mosta između Knjaževca i Svrljiga preko Svrljiškog Timoka, gde se saobraćaj odvija usporenije. Na putničkim terminalima naših graničnih prelaza, prema informacijama dobijenih od Uprave granične policije, nema dugih zadržavanja, dok radnim danima na teretnim zadržavanja postaju duga i visatna na ulasku u zemlje Evropske unije. Na našem sajtu amas.org.rs možete pronaći veliki broj korisnih informacija o radovima, međunarodnim dokumentima i vremenu zadržavanja na graničnim prelazima, a koje uz pomoć kamera na najfrekventnim prelazima možete pratiti i u realnom vremenu. Vozačima želimo srećan put! Pred nama je period promenljivog vremena, kažu meteorolozi. Sutra pretežno oblačno, mesenično sa kišom i lokalnim pljuskovima sa grmljavinom. Najniža temperatura od 11 do 16, a najviša dnevna od 14 do 25 stepeni. U subotu pretežno oblačno, na severozapadu suvo, u ostalim krajevima uz kišu. Najniža temperatura od 9 do 13, najviša dnevna od 14 do 20 stepeni. Na kraju vesti još jednom da se podsjetimo na najvažnije događaje dana.
U okviru Evropske nedelje mogućnosti, opština Medveđa za projekat Zelena energija dobila značajno priznanje. Carinski službenici sprečili ulazak u Srbiju neprijavljene robe u vrednosti od 1,8 miliona dinara. Zdrava hrana preduslov za razvoj zdrave nacije, ističu lekari. Pratili ste vesti televizije 4S. Hvala na pažnji.